Koga? Nekoliko hiljada delegata na jednom mjestu. Počelo je obraćanjem premijera Li Keqianga koji je istakao da je ekonomski rast glavni cilj vlade. Najavio je otvaranje novih radnih mjesta. Glavni cilj je rast kineske ekonomije u ovoj godini. BDP će biti povećan za nekih 7,5%, dok će prosječna potrošačka korpa porasti za 3,5%. Planiramo otvaranje 10 miliona novih radnih mjesta, što će osigurati da nezaposlenost u urbanim područjima ne prelazi 4,6%. Kineski premijer najavio je rat bolnoj tački te zemlje, zagađenju. Kina se godinama bori sa problemom uzrokovanim zagađenjem opasnim za zdravlje. Smog negativno utiče na velike dijelove Kine. Zagađenje okoliša postalo je veliki problem. Priroda je upalila crveno svjetlo kao znak protivljenja opsežnom razvoju. Moramo povećati ekološku zaštitu okoliša i upotrijebiti odlučne mjere kako bi se taj zadatak izvršio. Najavljeno je povećanje budžeta za vojsku koji će iznositi više od 95 milijardi eura. Povećanje vojnog budžeta izazvalo je reakcije susjeda, prije svih Japana koji ne krije zabrinutost. Transparentnost, odnosno nedostatak transparentnosti kineske obrambene politike i njenih vojnih kapaciteta postao je razlog za zabrinutost međunarodne zajednice, uključujući i Japan. Kinesko ministarstvo vanjskih poslova odbacuje bilo kakve optužbe. Ističu da je povećanje vojnog budžeta u cilju poboljšanja odbrambene moći zemlje. Svake godine sjednica Narodnog kongresa kao i budžet Ministarstva odbrane nalazi se pod lupom. Svaki put naglašavamo da Kina nastavlja mirni razvoj. Težimo razvoju odbrambene politike. Naša razvojna strategija kao i budžet vojske je javna i transparentna stvar. Kina i Japan su u sporu zbog nenaseljenih otoka u istočnom Kineskom moru. Peking tvrdi da mu pripada 90% od 3,5 miliona kvadratnih kilometara južnog Kineskog mora. Vjeruje se da je taj dio bogat naftom i plinom. Filipini, Vijetnam, Malezija, Brunei i Tajvan također žele dio tih voda. Ahmed Bečić, Al Jazeera.